Uvažene kolegice i kolege, zahvaljujem se što ste izdvojili svoje vrijeme i što ste danas sa nama ovdje. Dakle, moje ime je Mal Garibije i sekretar sam za javne politike i političke inicijative Socijaldemokratske partije. Jezik se u Bosni i Hercegovini predugo i prečesto koristi kao sredstvo segregacije. Nažalost, jedan od posljednjih primjera je ovaj koji je Damir spominjao u Sarajevu, instrukcija lokalnog ministra. Naš odgovor na ove tendencije je zapravo priprema izmjena 24 zakonska rješenja. U pitanju su svi zakoni koji na nivou države, na nivou entiteta, Brčko distrikta i kantona regulišu pitanje osnovnog i srednjeg obrazovanja. Suština svih ovih 24 zakona se može svesti na neke četiri ključne tačke. Prva je da sva djeca, dakle u svim školama u Bosni i Hercegovini, pohađaju nastavu zajednički i zajednički izučavaju predmet na kom će se izučavati službeni jezici u Bosni i Hercegovini. Drugo, da se na tom predmetu izučavaju sve tri jezičke norme, dakle da se uči i bosanski, i srpski, i hrvatski jezik i književnost u sklopu jednog te istog predmeta u svim školama. Treća stvar, da se pored naravno svjetske književnosti izučavaju i književnosti autora koji su pismom, jezikom, dijelom, porijeklom vezani za prostor Bosne i Hercegovine i da nam se ne dešavaju slučajevi kakve danas nažalost imamo, da recimo djeca u Mostaru ne uče o Aleksi Šantiću. I četvrta stvar, naziv jezika, dakle ovaj zakon, odnosno ova zakonska rješenja predviđaju da će u sklopu naziva, odnosno naziv ovog predmeta imati u svom sastavu sva tri službena naziva svih jezika u Bosni i Hercegovini. Dakle, on se u praksi može zvati bosanski, srpski, hrvatski, hrvatski, srpski, bosanski. Dakle, šest je nekih mogućih varijacija i varijanti kako se taj jezik može zvati i da će taj redoslijed birati nadležno ministarstvo, dakle, za svaki entitet, za svaki kanton, nadležno ministarstvo ili eventualno ministarstvo u dogovoru sa školom. Ono što moram ovdje istaći je da smo obavili i konsultacije i da iza ovog predloga stoji struka, odnosno da su se lingvisti složili da je ovo dobro rješenje, da je u skladu sa lingvističkim, dakle, naučnim normama. Međutim, mi tu nećemo stati. Danas vam ovdje predstavljamo ovo zakonsko rješenje, a nakon toga idemo u mjesec dana širokih konsultacija, okruglih stolova sa strukom, sa roditeljima, sa nastavnicima, sa profesorima i trudit ćemo se da ispravimo ako imamo eventualno još neke greške u ovom rješenju ili da preduhitrimo ako su mogući neki problemi. Moram reći da smo svjesni da smo ovim problemom dirnuli u oko nacionalista. Zato što oni jako dugo eksploatišu jezik i koriste ga, odnosno zloupotrebljavaju kao sredstvo podjele i na osnovu jezika nastoje dijeliti našu zemlju, naše ljude i našu djecu. Mi u Socijaldemokratskoj partiji smatramo da su tri jezika i dva pisma bogatstvo ove zemlje, a ne razlog za bilo kakve podjele. Iz toga ćemo istrajati na ovom zakonu, ali očekujemo jak pritisak i nadamo se zaista da će i predstavnici struke i druge političke partije i građani općenito stati iza ovog prijedloga i dati nam neophodnu podršku. Moram reći da ukoliko ne dođe do usvajanja ovih zakona u narednom periodu, Socijaldemokratska partija će ova zakonska rješenja uvrstiti u svoj izborni program, tako da će biti dio našeg izbornog programa i mi ćemo nastaviti, dakle, ako slučajno sada ne uspijemo, nastavit ćemo predlagati ove zakone, ova zakonska rješenja i nakon izbora 2018. godine. I na kraju samo još da se zahvalim svim ljudima koji su učestvovali u izradi ovih zakona, u konsultacijama i koji su dali svoj doprinos.